Ekipa Srednje škole Dragačevo pobednik je okružnog takmičenja omladinaca u futsalu koje je održano 28. marta u Čačku. U prvoj utakmici ekipa Srednje škole Dragačevo bila je bolja od svojih vršnjaka iz Gornjeg Milanovca. U finalnoj utakmici došao je do izražaja jak timski rad i nesporan kvalitet koji momci iz Guče i Lučane imaju, pa i ubedljivim rezultatom 9-2 savladana ekipa Tehničke škole iz Čačka. Još jednom se pokazalo da pored kvaliteta jake motivacije izgrađene timske igre, jak timski duh sloga i borba do posljednje sekunde daju prevagu i vode do uspeha. Postignuti rezultati ekipu Srednje škole Dragačevo vode u naredni krug takmičenja na međuokružno takmičenje koje je put do republičkog takmičenja.